Američki milijarder David Sachs ocenio je da u Demokratskoj stranci Amerike vlada haos zbog, kako navodi, skrivanja istine o stanju predsjednika Josefa Bajdena. Jedna stranka je ujedinjena jer je prošle godine održala snažne predizbore i omogućila biračima da izaberu svog lidera. Druga je u haosu jer je sakrila istinu o stanju predsjednika i nameštala predizbore u njegovu korist, sprečavajući da se pojave alternative, napisao je Sachs na platformi X. Prethodno je guvernerke države Massachusetts Maura Healey iz redova demokrata otvoreno pozvala Bajdena da posluša američki narod i razmisli o napuštanju izborne trke. Početkom jula demokratski kongresmen Lloyd Doggett postao je prvi aktivni član predstavničkog doma koji je pozvao Bajdena da se povuče. Doggett je istakao da je Bajden vredno radio za dobrobit Sjedinjenih američkih država, ali da je sada inferiorni u odnosu na republikanca Donalda Trumpa u istraživanjima javnog mnjenja, a da debate koje su vođene nisu promenile situaciju. Američki mediji saglasni su u oceni da je Bajden bio loš na prvoj debati sa republikancem Donaldom Trumpom, koja je održana 28. juna u Atlanti. Druga debata zakazana je za 10. septembar. Američki predsjednički izbori biće održani 5. novembra.